Verbalisti. Moja jezička mreža. Već smo vam predstavili London kroz jedno od naših najpopularnijih jezičkih putovanja My London, a sada vas vodimo na sunčanu Maltu. U ovoj nekadašnjoj engleskoj koloniji i dalje se vozi levom stranom, a tu su i prepoznatljive crvene telefonske govornice, prepoznatljivi simbol Velike Britanije. Engleski je, pored malteškog, drugi službeni jezik, a više od polovine Maltežana govori i italijanski i francuski jezik. Zato je, osim za letovanje, Malta postala i idealna destinacija za učenje engleskog jezika. Svakog leta gotovo 100.000 jezičkih turista iz cele Evrope usavršava engleski jezik na tom sunčanom ostrvu. Od kako je 2004. godine postala deo Evropske unije, njen obrazovni sistem redovno dobija najviše ocene Evropskog saveta. Kada dođete na Maltu, prvo što ćete primetiti su kuće sagrađene od krečnjaka, koji predstavlja jedini građevinski materijal, a može se reći i zaštitni znak tog ostrva u Sredozemnom moru, udaljenog 90 km od Sicilije. Malteški arhipelag sastoji se od 5 ostrva, među kojima se izdvajaju Malta, Gozo i Comino. Iako na Malti nema mnogo peščanih plaža, vešti i vredni Maltežani obradili su i doterali kamenite plaže, tako da one deluju pomalo nestvarno, ali svakako čarobno. Čisto more, plavo nebo, bez ijednog oblačka i prijetan vetrić. 3 su odlike ovog ostrva i snova. Malta je ostrvo čuvenog viteškog reda, vitezova Svetog Jovana Krstitelja, koji su ovde boravili od 16. veka kada su zaustavili Turke, koji su nameravali da preko Sicilije prodru u Evropu. Malteške vitezove predvodio je veliki vitez Jean de la Valetta, koji je posle pobede nad Turcima sagradio grad Tvrđavu nazvan po njemu. Valetta je i danas prestonica Malte. Na Malti često gostuju čuvene svetske zvezde poput Brada Pitta, koji je na Malti snimao delove filma Troja, zatim Madone, Sharon Stone i Michaela Douglasa. Film Gladiator sa Russellom Croweom u glavnoj ulozi sniman je u Novom Hollywoodu, kako već nazivaju Maltu, zato što se na ovom malom ostrvu, usred Sredozemnog mora, nalazi najveći evropski studio za snimanje pomorskih efekata. Jezička mreža Verbalisti postarala se da i njeni najmlađi polaznici letnje škole engleskog jezika svake godine osete čari snimanja filmova pod toplim mediteranskim suncem. Obilazak Popojevog sela i učestvovanje u snimanju Popojevih filmova jedna je od najomiljenijih vannastavnih aktivnosti mladih verbalista. Ono što je svakako jedinstveno za Maltu kada su u pitanju jezička putovanja je da je ona podjednako atraktivna za sve uzraste i u svako doba godine. Ukoliko se nalazite na rukovodećoj poziciji ili vam zbog posla treba usavršavanje poslovnog engleskog, Malta je sa svojim korporativnim programima idealna destinacija. Porodični jezički programi također su veoma popularni, dok roditelji pohađaju kurseve jezika u svojim grupama ili se pak odmaraju na plaži. Njihovi mališani mogu da uče engleski uz igru u posebno dizajniranim programima za mlade. Jezička mreža Verbalisti kao vodeća obrazovna mreža u regionu sarađuje sa najboljim koledžima na Malti, a u svojoj ponudi ima jezičke programe za svaku namenu. Zato iskoristite veliku prazničnu promociju Verbalista Jezik na dar i obradujte voljenu osobu poklonom koji će zauvek pamtiti. Zamislite toplo mediteransko sunce i plovetnilo talasa, a ako to samo po sebi nije dovoljno za vaše jezičko putovanje na Maltu, dodat ćemo druženje sa polaznicima iz celog sveta i turistički program koji uključuje krstarenja, izlete i nezaboravan provod. Priznaćete, to je već ponuda koju je teško odoleti. Verbalisti. Moja jezička mreža.